U domu zdravlja Kanjiža 609 građana je prvu dozu primio od vakcine, što je otprilike 40% od odraslih građana, a već 85% njih je primio i drugu dozu, znači 5700 građana je već potpuno imunizan. To znači da naši podaci, jako se trudimo da nekako da stignemo do 50%, da bi nekakve oslobođenja i ova opština dobio sa 21. junom, kada će najverovatnije cijela država malo olabaviti ove propise koje danas važe za nošenje maske unutar prostorija i normalno ostojanje od 1,5 m. Nadamo se da ćemo postići tih 50% i da naši građani i u ovoj opštini moći će posle 21. juna slobodno da se kreću i da idu na razne manifestacije.